Predstavit ćemo i aktere večerašnjeg duela. Ovu utakmicu kao prvi sudija sudit će Vladimir Simonović iz Kragujevca. Kao drugi sudija Anđelko Popović iz Novog Sada. Delegat kontrolne utakmice Vladimir Čuk iz Beograda. Ekipa Jedinstva iz Stare Pazove nastupa u sledećem sastavu. Broj 1 Jovana Milosavljević, broj 3 Marija Vujinović, broj 9 Milena Koprivica, broj 11 kapiten ekipe Emilijan Antanasijević, broj 15 Jelena Vulin, broj 16 Dubravka Đurić i broj 12 libero ekipe Jelena Petrov. Trener ekipe Jovo Caković. Vizura Ruma nastupa u sledećem sastavu. Broj 1 kapiten ekipe Slađana Orić. Broj 4 Sara Lozo. Broj 7 Katarina Lazović. Broj 8 Maja Aleksić. Broj 13 Jovana Kocić. Broj 14 Aleksandra Čirović. Lider ekipe broj 3 Milena Divić. Trener ekipe Vizure Dejan Desnica. Prvi servis u prvom setu ima Vizura Ruma. Na servisu broj 7 Katarina Lazović. Jedinstvo 1-0. Na servisu broj 9 Milena Koprivica. Jedinstvo 2-0. Novi servis broj 9 Milena Koprivica. Vizura Ruma 1-2. Na servisu broj 3 Jovana Kocić. Jedinstvo 3-1. Na servisu broj 15 Jelena Vulin.
3. Na servisu broj 1 Slađana Erić. Poen Vizura Roma 3-3. Novi servis broj 1 Slađana Erić. Vizura Roma Sara Lozo 4-3. Novi servis broj 1 Slađana Erić. Vizura Roma gol broj 8 Maja Aleksić 5-3. Novi servis broj 1 Slađana Erić. Poen jedinstvo 4-5. Na servisu broj 3 Marija Vujnović. Poen Vizura Roma Maja Aleksić 6-4. Na servisu broj 4 Sara Lozo. Poen Vizura Roma Maja Aleksić 7-4. Novi servis broj 4 Sara Lozo. Poen jedinstvo 5-7. Na servisu broj 16 Dubravka Đurić. Poen Vizura Roma Katarina Lazović 8-5. Poen jedinstvo 6-8. Na servisu broj 11 Emilija Antanasijević. Poen Vizura Roma Slađana Erić 9-6. Na servisu broj 14 Aleksandra Čirović.
Poen jedinstvo. 7-9. Na servisu broj 1 Jovana Milosavljević. Poen Vizura Ruma 10-7. Na servisu broj 7 Katarina Lazović. As Katarina Lazović. 11-7. Time out jedinstvo. Nastavlja se prvi set. Vizura Ruma vodi protiv jedinstva rezultatom 11-7. Novi servis Katarina Lazović. Poen Vizura Ruma 12-7. Tehnički time-out. Poen jedinstvo 8-12. Na servisu broj 9 Milena Koprivica. Poen Vizura Ruma 13-8. Na servisu broj 13 Jovana Kocić. Poen jedinstvo 9-13. Na servisu broj 15 Jelena Vulin. Poen Vizura Ruma Katarina Lazović. 14-9. Na servisu broj 1 Slađana Erić. Poen Vizura Ruma blok Maja Aleksić. 15-9. Time-out jedinstvo. Nastavlja se prvi set. Vizura Ruma vodi 15-9 protiv ekipe jedinstva. Novi servis broj 1 Slađana Erić. Poen Vizura Ruma Slađana Erić. 16-9. Novi servis broj 1 Slađana Erić.
jedinstvo. 10-16. Na servisu broj 3, Marija Vojnović. Pojem Vizura Ruma, 17-10. Na servisu broj 4, Sara Lozo. Vizura Ruma, Sara Lozo. 18-10. Izmer ekipi jedinstva sa brojem 13 u igri Teodora Obrenović. Iz igre sa brojem 3 izašla Marija Vojnović. 18-10 za Vizuru Rumu. Novi servis, broj 4, Sara Lozo. Pojem Vizura Ruma, 19-10. Izmena ekipi jedinstva sa brojem 3 u igru se vraća Marija Vojnović, iz igre sa brojem 13 izašla Teodora Obrenović. Novi servis, broj 4, Sara Lozo. Pojem Vizura Ruma, Maja Aleksić. 20-10. Novi servis, broj 4, Sara Lozo. Pojem jedinstvo, 11-20. Na servisu, broj 16, Dubravka Đurić. Pojem Vizura Ruma, Maja Aleksić. 21-11. Na servisu broj 8, Maja Aleksić. Pojem jedinstvo, 21-12. Na servisu broj 11, Emilija Antanasijević. Pojem jedinstvo, 13-21. Novi servis, broj 11, Emilija Antanasijević. Pojem Vizura Ruma, 22-13. Na servisu, broj 14, Aleksandra Čirović. Pojem jedinstvo, 14-22. Na servisu, broj 1, Jovana Mirosavljević. Pojem Vizura Ruma, 23-14. Izmena u ekipi jedinstva sa brojem 17 u igri Mario Škorić, sa brojem 15 iz igre izašla Jelena Vulin. Na servisu broj 7,
Katarina Lazović. Poen jedinstvo. 15-23. Na servisu broj 9, Milena Koprivica. Poen Vizura Roma, Sara Lozo, 24-15. Prva set lopta za Vizuru Romu, na servisu broj 13, Jovana Nocić. Prvi set dobila je Vizura Roma rezultatom 25-15 i vodi sa 1-0 u duelu Superkupa protiv jedinstva iz Stare Pazove. Prvi set dobila je ekipa Vizura Rome rezultatom 25-17 i vodi sa 1-0 u setovima. Poen Vizura Roma, 1-0. Na servisu broj 13, Jovana Kocić. Poen Vizura Roma, blok Maja Aleksić, 2-0. Novi servis, broj 13, Jovana Kocić. Poen jedinstvo, 1-2. Na servisu broj 16, Dubravka Đurić. Poen Vizura Roma, 3-1. Na servisu broj 1, Slađana Erić. Poen jedinstvo, 2-3. Na servisu broj 11, Emilija Antanasijević. Poen jedinstvo, 3-3. Novi servis, broj 11, Emilija Antanasijević. Poen jedinstvo, 4-3. Novi servis, broj 11, Emilija Antanasijević.
jedinstvo. 5-3. Novi servis, broj 11, Emilijan Atanasijević. Poen, Vizura Ruma, Sara Lozo, 4-5. Na servisu, broj 4, Sara Lozo. Jedinstvo 6-4. Na servisu broj 3 Marija Vujnović. Poen jedinstvo 7-4. Time-out Vizura Roma. Nastavlja se i drugi set. Jedinstvo vodi 7-4. Vizura Roma, 5-7. Na servisu broj 8, Maja Aleksić. Poen, Vizura Ruma, Jovana Kocić, 6-7. Poen, Vizura Ruma, blok, Jovana Kocić, 7-7. Novi servis, broj 8, Maja Aleksić. Poen jedinstvo 8-7. Na servisu broj 9, Milena Koprivica. Poen jedinstvo 9-7. Novi servis, broj 9, Milena Koprivica. Poen jedinstvo 10-7. Novi servis, broj 9, Milena Koprivica.
Poen Vizura Ruma, Sara Lozo, 8-10. Na servisu broj 14, Aleksandra Ćirović. Poen Vizura Ruma, Aleksandra Ćirović. 9-10. Novi servis, broj 14, Aleksandra Ćirović. Poen jedinstvo, 11-9. Na servisu broj 15, Jelena Vulin. Poen jedinstvo, 12-9, tehnički time-out. Nastavlja se drugi set, Vizura Ruma 9, jedinstvo 12. Poen Vizura Ruma, Jovana Kocić, 10-12. Na servisu broj 7, Katarina Lazović. Poen Vizura Ruma, 11-12. Novi servis, broj 7, Katarina Lazović. Poen jedinstvo, 13-11. Na servisu broj 1, Jovana Milosavljević. Poen Vizura Ruma, Sara Lozo, 12-13. Na servisu broj 13, Jovana Kocić. Poen Vizura Ruma, Slađana Ević, 13-13. Novi servis, broj 13, Jovana Kocić. Poen jedinstvo, 14-13. Na servisu broj 16, Dubravka Đurić.
vizura Roma, Sara Lozo. 14-14. Na servisu broj 1 kapitan ekipe Slađana Elić. Poen vizura Ruma, Slađana Elić. 15-14. Time out, jedinstvo. Ruma vodi 15-14. Novi servis broj 1, Slađana Elić. Poen vizura Ruma, Slađana Elić. 16-14. Izmjena ekipi jedinstva sa brojem 13 Igor Brenović, a iz igre izašla sa brojem 1 Mirosavljević. 16-14 za vizuru Rumu. Novi servis, broj 1, Slađana Elić. Poen, jedinstvo. 15-16. Na servisu, broj 11, Emilija Antanasijević. Poen vizura Ruma, Sara Lozo. 17-15. Na servisu, broj 4, Sara Lozo. Poen vizura Ruma, Sara Lozo. 18-15. Izmjena ekipe jedinstva, u igru se vraća sa brojem 1 Mirosavljević, iz igre sa brojem 13 izašla Brenović. Novi servis, broj 4, Sara Lozo. Poen jedinstvo, 16-18. Na servisu, broj 3, Marija Vujnović. Poen jedinstvo, 17-18. Novi servis, broj 3, Marija Vujnović. Poen vizura Ruma, 19-17. Na servisu, broj 8, Maja Aleksić. Poen vizura Ruma, 20-17. Sara Lozo, time out, jedinstvo. Nastavlja se drugi set, vizura Ruma, vodi jedinstvo, 22-21. Na servisu, broj 1, Jovana Mirosavljević. Poen jedinstvo, 22-22. Izmjena ekipi vizura sa brojem 16, Igor Rodić, iz igre sa brojem 13, izašla
Kocić. Novi servis, broj 1, Jovana Mirosavljević. Poen Vizura Ruma, Sara Lozo, 23-22. Izmjena ekipi Vizura Rume, sa brojem 13, u igru se vraća Jovana Kocić iz igre, sa brojem 16, izašla je Sigora Rodić. Prva set lopta u drugom setu za Vizuru Rumu, 24-22, na servisu broj 13, Jovana Kocić. I drugi set dobila je Vizura Ruma rezultatom 25-22 i vodi u Superkupu Srbije za odbojkašice protiv Jedinstva sa 2:0 u setovima. Prvi servis u trećem setu ima ekipa Vizure Rume. Na servisu broj 7, Katarina Lazović. Poen Vizura Ruma, Jovana Kocić, 1:0. Novi servis, broj 7, Katarina Lazović. Poen Jedinstvo, 1:1. Na servisu broj 1, Jovana Mirosavljević. Poen Vizura Ruma, Jovana Kocić, 2:1. Na servisu broj 13, Jovana Kocić. Poen Vizura Ruma, Sara Lozo, 3:1. Novi servis, broj 13, Jovana Kocić. Poen Vizura Ruma, Katarina Lazović, 4:1, time out, Jedinstvo. Nastavlja se treći set. Vizura Ruma vodi 4:1. Novi servis, broj 13, Jovana Kocić. Poen Jedinstvo, 2:4.
servisu broj 1 kapitan ekipe Slađana Erić. Poen jedinstvo 3-5. Na servisu broj 11 Emilija Antanasijević. Poen Vizura Ruma Maja Aleksić 6-3. Na servisu broj 4 Sara Lozo. Poen jedinstvo 4-6. Na servisu broj 3 Marija Vojnović. Poen Vizura Ruma 7-4. Na servisu broj 8 Maja Aleksić. Poen jedinstvo 5-7. Na servisu broj 9 Milena Koprivica. Poen Vizura Ruma 8-5. Na servisu broj 14 Aleksandra Čirović. Poen Vizura Ruma blok Jovana Kocić 9-5. Time out jedinstvo. Vizura Ruma vodi protiv jedinstva 9-5. Na servisu broj 14 Aleksandar Čirović. Poen Vizura Ruma Aleksandra Čirović 10-5. Novi servis broj 14 Aleksandra Čirović. Poen jedinstvo 6-10. Na servisu broj 15 Jelena Vulin. Poen Vizura Ruma 11-6. Na servisu broj 7 Katarina Lazović. Poen jedinstvo 7-11. Na servisu broj 1 Jovana Mirosavljević. Poen jedinstvo 8-11. Novi servis broj 1 Jovana Mirosavljević.
tehnički time-out. Nastavlja se treći set petog izdanja Superkupa za dame. Vizura Ruma 12, jedinstvo 8. Vizura Ruma, blok Sara Lozo, 13-8. Novi servis, broj 13, Jovana Kocić. Poen jedinstvo, 9-13. Na servisu broj 16, Dubravka Đurić. Poen Vizura Ruma, Maja Aleksić. 14-9. Na servisu broj 1, Slađana Erić. Poen jedinstvo, 10-14. Na servisu broj 11, Emilija Antanasijević. Poen Vizura Ruma, Slađana Erić, 15-10. Izmjenom ekipi jedinstva sa brojem 17 u igru ulazi Marija Škorić, sa brojem 15 iz igre izašla Jelena Vulin. Na servisu broj 4, Sara Lozo. Poen Vizura Ruma, Maja Aleksić, 16-10. Novi servis, broj 4, Sara Lozo. Poen Vizura Ruma, 17-10. Novi servis, broj 4, Sara Lozo. Poen jedinstvo, 11-17. Na servisu, broj 3, Marina Vujnović. Poen jedinstvo, 12-17. Na servisu broj 3, Marija Vujnović. Poen Vizura Ruma, Maja
servisu broj 8 Maja Aleksić. Poen Visura Ruma 19-12 između ekipi jedinstva sa brojem 15 u igru sa braće Vulin, iz igre sa brojem 17 izašla Marija Škorić. Poen Visura Ruma Maja Aleksić 20-12. Moisejević, broj 8, Maja Aleksić. Poen jedinstvo 13-20. Na servisu broj 9 Milena Koprivica. Poen Visura Ruma 21-13. Poen Visura Ruma 22-13. Na servisu broj 14 Aleksandra Čirović. Poen jedinstvo 14-22. Na servisu broj 15 Jelena Vulin. Poen Visura Ruma 23-14. Na servisu broj 7 Katarina Lazović. Poen Visura Ruma 24-14. Prva set meč lopta za Visuru Rumu 24-14. Osvajač petog izdanja Superkupa za dame je Visura Ruma koja je savladala ekipu jedinstva rezultatom 3
Katarina Lazović, Maja Aleksić, Anđela Veselinović, Jovana Kocić, Aleksandra Čirović, Ana Peričić, Isidora Roglić i Mila Kocić. Kao i njihov trener, Dejan Desnica i njegov stručni štab. Sve čestitke. Finale možda lakše nego očekivan. Ako sam razmišljao o finalu pre nego što je utakmica počela, voleo bi da to bude kao knjiga koja se pročita u jednom dahu, tako je i bilo. Znači možda u drugom setu je došlo do male rezultatske neizvesnosti, ali ostalo mislim da smo sve vreme držali stvar u našim rukama i da smo zasluženo osvojili super kup i vratili trofej u Vizurine vitrine. Kako ste zadovoljni formom Vizura na početku nove sezone? Pa forma nam je, mislim da je na visokom nivou. Znači spremno dočekujemo ulazak u novu sezonu, što je i ovo pokazatelj da smo zdravo ušli, što mi je vrlo drago fizički, ali generalno i psihički. Bez trzavica, bez jednog problema da kucnemo u drvo, tako da mogu da kažem stvarno zadovoljan sa ovim što smo do sada uradili. Evo, ovo je bila neka generalna provera i vrlo nezgodno takmičenje koje se igra za neku vrstu titule pre početka prvenstva. Tako da je i nosilo i određeni stres i svi smo malo bili onako, da kažem, pod pozitivnom tremom, ali je to sve ovde u Rumi pred predivnom publikom i pred jednom divnom atmosferom. Još kad smo ušli u salu je bilo puno pozitivne energije koja nam je sigurno značila da se opustimo i da igramo kao Vizura iz Rume. Kako ćemo i od sad i da igramo. Kako je došlo do preseljenja Vizure u Rumu i kako ste zadovoljni uslovima? Pa, prezadovoljno sam uslovima, stvarno imamo sve što je potrebno jednoj šampionskoj i vrhunskoj ekipi, s obzirom da se ovdje igrati i Liga šampiona. Ovi ljudi koji su radili o tome čestita i svaka čast. Znači, za vrlo kratko vreme su uspjeli to da urade i mislim da su nas i za kratko vreme prihvatili i ljudi sa televizije, iz medija i ovako. Pre svega hvala vam puno. Drago mi smo osvojili da smo konačno vratili taj trofej koji nam je nedostajao prošle godine. Stvarno posljednjih 10 dana mnogo smo se spremali za ovu utakmicu. Uvek igrati protiv ekipe Stare Pazove nije naivno. One su ovde došle večeras da pobede, nisu imale šta da izgube. Drago mi je da smo stvarno ispoštovali sve zadatke koje nam je trener postavio. Cilj je ostvaren i krećemo se sezonu novu sa trofejom. Trofej, kratak komentar, da li ste zadovoljni pred početak sezone?
Naravno smo zadovoljne, čestitala bi devojkama na ovom prvom trofeju, s obzirom da smo prošle godine izgubile taj trofej, na kraju smo uspjela da ga vratimo i to u Rumi. Kakvi su planovi za ovu sezonu? Ciljevi odbojkaškog vizura? Pa ciljevi su kao i svake godine, da osvojimo titulu i da osvojimo kup koji smo takođe prošle godine izgubile. Nešto u Evropi, da se planira tu nešto, da se dogora što dalje? Pa naravno da se planira, mi ćemo ići u svaku utakmicu jako iskoncentrisano, da igramo najbolje što možemo i vidjet ćemo dokle ćemo dogurati. Hvala, ja bih čestitala takođe svojim devojkama na ovoj izuzetnoj utakmici, takođe ekipi Pazove koja ima dosta izmenjen sastav nego prošle godine, ali pored toga uspela su da odigraju jedan sjajan meč. Ovo je bila teška utakmica za nas jer ovo je jedan specifičan način takmičenja, igra se samo na jednu utakmicu. Naši ciljevi za ovu sezonu su jasni, da odbranimo sva 3 trofeja. Ovaj smo uspeli da vratimo na svoje mesto. Što se tiče utakmice, ništa, sjajno smo otvorile meč, tako smo držali do kraja i nadam se da ćemo, već u petak igramo sledeću utakmicu i nadam se da će sve da dođe na svoje polako.